Poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Nebojša Vukanović uhapšen je prošle sedmice u Trebinju zbog narušavanja javnog reda i mira, tačnije vrijeđanja predsjednika Okružnog i Osnovnog suda u Trebinju Bojana Stevića i Milana Bosića. Povod za ovakvo ponašanje navodno su bile koverte sa presudama, penalima i taksama koje Vukanović treba da plati. Nakon toga u intervju koji je dao za jedan list, a koji je prenio na svom blogu, Vukanović tvrdi da je žrtva korumpiranog pravosuđa i da su ga do sada suđenja koštala 90.000 konvertibilnih maraka. Riječ je o desetinama presuda koje sam izgubio u trebinskim sudovima po raznim tužbama i postupcima, plus sudske takse, troškovi advokata, nekakve kazne, penali i kamate. Sve to me je koštalo preko 90.000 konvertibilnih maraka. Imam još desetak sporova koji su u toku, a koji se protiv mene vode po sudovima u Republici Srpskoj na osnovu prijava visokih funkcionera SNSD-a, uključujući lidera te stranke Milorada Dodika, izjavio je Vukanović. Ipak, nakon objavljenog intervjua, Vukanović je na svom blogu objasnio da se u navedenom tekstu potkrala greška i da je ukupan iznos pravosnažnih presuda 70.000, a ne 90.000 konvertibilnih maraka, te da je novinarka pogrešno razumjela pošto je intervju davao tokom vožnje. Ipak, na osnovu odgovora koji smo dobili iz Osnovnog suda, vidi se da je iznos koji je Vukanović do sada platio znatno niži od gore navedenog. Protiv tuženog Nebojše Vukanovića doneseno je 6 pravosnažnih presuda, po tužbama za klevetu stoji u dopisu koji smo dobili iz Osnovnog suda. Za 4 pravosnažne presude Vukanović je zajedno sa taksama ukupno platio oko 14.500 konvertibilnih maraka. Za ostale 2 platio je takse u iznosu od 600 konvertibilnih maraka, dok je obavezan da plati još oko 6500 konvertibilnih maraka na ime naknade za štetu i troškove parničnog postupka za ove 2 presude.